Dobrodošli na ovaj kanal. Lajkujte snimak i podelite ga na društvenim mrežama. Hvala! Danas ćemo se pozabaviti jednom zanimljivom temom. O Beogradu. Beograd je glavni i najmnogoljudniji grad Republike Srbije i predstavlja privredno, kulturno i obrazovno središte Srbije. Beograd leži na ušću Save u Dunav, gde se Panonska nizija spaja sa Balkanskim poluostrvom. Beograd je upravno središte grada Beograda, posebne teritorijalne jedinice sa svojom mesnom samoupravom. Po broju stanovnika, Beograd je četvrti u jugoistočnoj Evropi, posle Istanbula, Atine i Bukurešta. Beograd je jedan od najstarijih gradova u Evropi. Prva naselja na teritoriji Beograda datiraju iz praistorijske Vinče, 4800 godina pre nove ere. Sam grad su osnovali Kelti u 3. veku pre nove ere, pre nego što je postao rimsko naselje Singidunum. Beograd je glavni grad Srbije od 1405. godine i bio je prestonica jugoslovenskih država od 1918. pa do 2003. godine, kao i Srbije i Crne Gore od 2003. do 2006. godine. Broj stanovnika u Beogradu prema popisu stanovništva iz 2011. iznosio je oko 1.166.763 stanovnika, dok je u široj okolini živjelo oko 1.670.000 stanovnika, ili ti 23,09 stanovnika Srbije. Uži deo